Golub, Omera, Hodžića i Jelenko. Bodačine oba. Teškaši. Šta kažeš, Omer? S Jelenkom proljeće nikom. Ovo s ovim se ne smanja nikom, sad ne mogu sad spremati. Sad trenutno ne mogu spremati ovo. Daj, evo. U 10. mjesecu Jelenko 4 godine. Znači sad je oko tune, a? Oko tune, ja mislim, ja šta je prigodna. Malo nam upala tu. Udi u ruku. Evo ga. Bik mlad, uštiman, ruk, sve. U kilama ugodan, ugodnama ne bojiš se nikoga. Nikom vola, brate, mili, samo spremu i... Nema šta, junac je... Dobar. Jedna javna pobjeda, ali tako? Mhm. Jedna javna pobjeda. Opa! Mira, zaradit. Znači... Dobar. Otvorim rampu i sam na kamion se pokrije. Sam? Na svom. Ima još mali... Mali od Ruška. Od Ruška je on. Pered je sin. Jeste. Što je u Benita sad. Jeste. Ono je bilo crveno skroz, pa... Pobijelo, njemu ga sad za ikonu ideš. Ova će biti. Jel' ne? A vidi se da je ovo mlad, nema, još se nije razradio. Ma nije raspukao ovo. Nema. Šta petlja da je ovo raspukao? Ruč ovdje vam, vidi. Iza rejca ovo vas nema ništa. Ja, Boga, mi ja smijem izgled, ne smijem rukama, ali ne smijem. Nema, vidi. Nije malo, još nije puku ovdje, pa ovo. Gdje nije još puku. Pa vidiš se da je nogu stavio. Ko stapo? E. Pa vidi se da je ušao da nije stari junac. Bitno je da borbe hoće. Ja sam volio da se uhvatio tamo ono, sa njim. Vidi se malo stariji junac, evo ga. Eto tu, 28. februara, puni 6 godina. Jeste, pa ona je tamo leđa i... Vamo, Omer se bavi, dok je Omera, bit će bodača. Nema, mora to biti uvijek. Ajde. Neki tebi... Ja to držim za svoj čijep, ne držim za... Jeste. Neke tebi sretne rane. Suživajući.